Poštovani gledalci, dobrodošli nazad u studiju. U nastavku razgovaramo o lijepim sportskim temama. Naime, teniski turnir Open RTC Barcelona Sarajevo 2018, u kojem učestvuju teniserke i teniseri do 16 godina, 22. put se održava od 20. do 26. augusta ove godine. Sa nama danas u studiju je PR teniskog turnira Zlatan Džumhur. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam sve gledalce TV Alfa. Teniski turnir je već počeo. Kako protiču ovi prvi dani turnira? Je li sve onako u redu proteklo? Tako je, teniski turnir je počeo juče. Glavni turnir u stvari je počeo juče. Sve protiče prema planu. Nadamo se da će i narednih dana biti lijepo vrijeme kao i danas i juče. Da će sve proteći onako kako želimo. Evo, juče su igrani mečevi prvog kola singla. Ono što je važno napomenuti, na primjer, jeste to da uglavnom svi nosioci, odnosno favoriti, su prošli. A što je jako važno spomenuti jeste i to da od 8 naših juniora, 3 juniora su prošla prvo kolo, a 5 juniorki je također prošlo prvo kolo, što je jako lijepa vijest, što se odavno nije desilo, na primjer, na ovom turniru, tako da smo jako zadovoljni. Da, na turniru učestvuju i muškarci i žene do 16 godina, zapravo dječaci i djevojčice, možemo slobodno tako da kažemo. Da, učestvuju zapravo juniori i juniorke do 16 godina. Zapravo u borbi za pehar se bori nešto više od 70 igrača iz nešto više od 20 država Evrope. Mm-hmm. Čak imamo tu čast da ugostimo i jednog igrača iz Sjedinjenih Američkih Država. Ono što je također bitno spomenuti jeste to da ove godine, po prvi put u ove 22 godine, ovaj turnir je dobio tu čast od Teniske federacije da bude turnir prve kategorije. Zapravo mi kad smo počinjali ovaj turnir još prije 22 godine, turnir je bio, imao tu čast da ima četvrtu kategoriju. Iz godine u godinu smo napredovali sve više i evo, stigli smo do najjače kategorije. Bore se najbolji igrači iz Evrope. Jedan od podataka jeste i da na turniru učestvuje, da u stvari prvi nosioc u konkurenciji juniora jeste 14. igrač Evrope do 16 godina. Koliko je zapravo, evo, i to značajno za same mlade tenisere koji učestvuju upravo na ovakvom jednom turniru, da se pokažu, da pokažu svoje najbolja znanja i umijeća upravo kada je riječ o tenisu kao sportu, kako bi evo i kasnije ih neko prepoznao i napredovali u svojoj karijeri? Pa da, u biti za ove juniore i juniorke je to veoma važno, pogotovo što za juniore i juniorke sa naših prostora, sa zemlje bivše Jugoslavije, pogotovo je li za bosansko-hercegovačke igrače i za popularizaciju ovog sporta uopće na prostoru Balkana, u posljednjih par godina možemo vidjeti dosta dobre rezultate naših tenisera, bosansko-hercegovačkih tenisera, a već u proteklih 10-20 godina i hrvatskih i srbijanskih tenisera. Tako da za ove juniore i juniorke ovo je jedan veoma važan turnir, prije svega zato što Sarajevo je od ove godine postao jedan od 8 gradova koji ima tu prvu kategoriju. Znači, samo 8 gradova u Evropi ima turnir prve kategorije i velika nam je čast to da su organizatori zapravo uspjeli da obezbijede svima onim bosansko-hercegovačkim igračima koji nisu uspjeli direktno obezbijeti plasman u glavnom turniru. Organizatori su uspjeli obezbijeti pozivnice za naše predstavnike i evo, pokazali su se u veoma dobrom svjetlu. Koliko igrača učestvuje upravo na ovom jednom turniru? Koliko će tu mečeva biti odigrano? Pa evo,
onako tenski rečeno, kostur, odnosno žrijeb je na 32, znači 32 juniora i 32 juniorke. Juče su odigrani mečevi prvog kola, znači broj se otprilike prepolovio. Rekao sam nešto, više od 60-70 igrača iz Evrope učestvuje. Tako da nadam se da će onako barem jedan igrač iz Bosne i Hercegovine da uspije ostvariti rezultate koji su onako dobro došli. To svakako vjerujem da hoće. Za samo finale, šta je sve to planirano za samog pobjednika turnira? Ima li tu nekih posebnih nagrada? Pa ima posebnih nagrada, naime evo prije svega Tenski savez je obezbijedio i naravno pehare, medalje, diplome za pobjednike i finaliste. Ono što je također važno spomenuti jeste da mislim da smo jako lijepo ugostili sve igrače, da dobili su određene poklone u vidu majica i tako ti slični stvari na samoj ceremoniji otvaranja koja je sinoć održana. A usput vjerujemo da će neki od igrača, da li finalista ili možda pobjednik turnira, da ćemo moći obezbijeti i možda neki reket, tene, nešto što je onako što će im ostati u lijepom sjećanju. Da. Koliko danas imamo kvalitetnih teniskih igrača? Mnogi kažu da je tenis i jako skup sport da se neko njime bavi, ali koliko danas i mladi ljudi žele da se bave ovim sportom? Koliko ima njih kvalitetnih? Pa da, upravo ste. Tenis evo, jeste. Prošao je to prvo kolo, vidio si otprilike nekako kako se to funkcioniše, kako zapravo oni igraju. Da. Upravo ste. Tenis jeste dosta skup sport i zapravo najskuplja jesu ta putovanja iz jedne države u drugu. Mm-hmm. Često se kalkuliše da li će se ići na turnir ili ne. Zato nam je drago da smo baš naše tenisere počastili tim pozivnicama, da imaju čast da učestvuju u tom turniru. Ako možete samo još jednom ponoviti pitanje. Kako si zadovoljan igračima koji su evo prošli ovaj prvi dan turnira? Da. Bio sam na terenima i gledao sam, pratio mečeve. Zaista ima dosta dobrih igrača. Vidi se da svi imaju želju da se trude, da budu što bolji. Također ovom prilikom, s obzirom da o ovome govorim, želio bih da sve gledaoce također pozovem da podrže ove igrače i mlade nade, definitivno, jer kroz ovaj turnir u prethodne 22 godine prošli su danas velika svjetska imena kao što su Marin Čilić, nekadašnji treći igrač svijeta, naš najbolji teniser Damir Džumhur, Mirza Bašić, zatim iz novije generacije Daniil Medvedev. Znači sve su to igrači koji su prošli kroz ovaj turnir, tako da se nadam da će barem neko iz ove generacije biti približno dobar onome. Da, to je upravo za ovu generaciju itekako važno da su ta imena, evo sada velike zvijezde kada je riječ o tenisu kao sportu, a da su oni upravo počeli na tim terenima na kojima danas ovi mladi igraju da. I na ovom turniru. Da. U biti, evo, i Damir i Mirza su trenirali na tim terenima. Prve korake, svoje korake na terenu su napravili upravo u Sarajevu, na ovim terenima gdje se danas održava turnir. Prošli kroz sve te kategorije i ovaj turnir, tako da nadam se da stvarno neko će postići ono što su oni. Kada smo već pominjali Damira Džumhura, da kažem tvog starijeg brata, nekako moram da se osvrnem. Ti si upravo po uzoru na starijeg brata i počeo nekako, vjerujem, trenirati i uz njega počeo sve to kada je riječ o tenisu. Kako ti danas gledaš na tenis? Zaigraš li ti prošle godine? Si igra upravo i ti na ovakvom jednom turniru? Pa da, u biti jesam nekako uz brata i oca koji je trener. Nekako smo zajednički počeli to on mnogo ranije, no po uzoru na njega sam želio da budem što bolji i stvarno jesam bio
dobar do neke 14. godine, kad sam zapravo shvatio da nemam toliku želju kao što ima Damir i da nisam jednostavno toliko, ne mogu da se toliko odričem. Tenis je stvarno zaista sport u kojem se maksimalno morate posvetiti, morate raditi samo tu stvar ili ga nikako ne raditi. Ja, na primjer, i dan danas igram rekreativno i za sada tako i planiram da nastavim rekreativno igrati, ponekad sa Damirom odigram, tako da za sada je to jedino što je ostalo tenisa. Da, svakako. Evo, pred kraj našeg razgovora nekako imaš li neku poruku za sve ove mlade igrače koji učestvuju na ovom turniru? Pa ništa, poruka je samo da se trude, da budu što bolji, jer trud, želja za najboljima jeste zapravo cilj uspjeha, odnosno jedino kako će oni uspjeti. Također, želio bih se samo još zahvaliti Ministarstvu kulture i sporta i posebno ministru Mirvadu Kuriću, koji je zaista dosta doprinio kroz sve ove godine, a posebno ove godine jer Ministarstvo kulture i sporta jeste glavni pokrovitelj ove godine za ovaj turnir. Da, evo, ja se iskreno nadam da će do 26. augusta proteći onako sve u najboljem mogućem redu, da će svi onako sa zadovoljstvom odigrati sve svoje mečeve, da će biti dosta tu onako uspjeha. Ja vam želim puno sreće u vašem daljem radu i hvala što ste izdvojili vrijeme za popodnevni program Televizije Alfa. Hvala vama na gostoprimstvu i to je to. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku idemo na kratak marketing. Brzo smo ponovno tu sa vama u studiju.